Naravno se Alžuča na današnjem ratištu, a izvode se dokazi sa stršanjem svjedoka, budući je izgledu da disciplinskog tužioca, to su tužioci tužilaštva Bosne i Hercegovine, četiri tužioca, Elina Bijuk, Božo Mihajlović, Dubravko Čampara i Mirza Ukrić. Na početku samog ratišta, tuženi Goran Salhović sa svojim punomoćnikom napustio je ratište, iz razloga što je odlukom komisije isto zatvoreno za javnost. Kako vi to komentarišete? Pa ja ne bi komentarisala ovaj postupanje tuženog, to je njegova odluka, njegovo pravo da tim ispatira. Ročište je, kao što vidite, nastavljeno, obzirom da se vodi subsidijarno prema datumu parničnog postupka. Tužen je dakle uredno pozvan, uredno obavješten, pristupio na ročištu i isto svoje uredno. A šta ako ne pristupi na naredno ročište, to može biti održano? Pa, zakonom o parničnom postupku su opet regulisane okolnosti pod kojima ono može biti održano ili će biti održano. On kaže da neće pristupati sve dok se ne otvori za javnost. Pa ja nemam komentar tog njegove izjave, zaista. Može li to ugroziti proces? Također ne mogu komentarisati, znači radi se o odlukama prvostepene disciplinske komisije, ured disciplinskog tužioca i ovom postupku isključivo jedna od stranaka u postupku.